Lijepan pozdrav, ja sam Arnela Šiljković-Bojić. Iz Dnevnika izdvajamo. Uskoro u Tuzlanskom kantonu registar zaposlenih u kantonalnim institucijama. Niske temperature u noćnim satima, isporuka toplotne energije uredna. I sad u najhladnijim danima u sezoni nemamo nikakvih većih problema, znači uvijek postoji mogućnost da se neki problem pojavi, ali u hodu to rješavamo s našim dežurnim službama koji su u funkciji 24 sata. Banovićani narednih dana mogu očekivati isplatu pomoći Evropske unije. Majke Srebrenice ponovo traže pravdu za svoje najmilije, povrijeđene obilježavanjem neustavnog dana Republike Srpske. Mi ne priznajemo taj datum, to je datum, znači genocidni datum koji je stvorena taj entitet na tom krvavom, što ono kaže, postavljen temelj. Rukometaši Bosne i Hercegovine večeras protiv Švedske otvaraju nastup na Euru. Gledate Dnevnik televizije Slon. Nakon što je s krajem prošle i početkom ove godine u svim dijelovima Tuzlanskog kantona građanima isplaćena pomoć od Evropske unije za energetske i siromašna stanovništva, u narednim danima i građani Banovića to mogu očekivati. Isplata je omogućena nakon što je Služba za budžet i financije dobila pozitivno mišljenje Federalnog ministarstva financija da može vršiti isplate koje se odnose na izmirenje obaveza iz 2023. Problem u ovoj lokalnoj zajednici je što nije usvojen budžet, niti je odluka o privremenom finansiranju za 2024. godinu, pa je bila upitna i isplata koja se odnosi na pomoć energetski siromašnim domaćinstvima. Finansijsku pomoć će dobiti 1550 osoba, za što je odobreno oko 640.000 maraka. U Tuzlanskom kantonu u narednih nekoliko mjeseci bit će dostupan registar zaposlenih u kantonalnim institucijama, koji će sadržavati i iznose plata. Ured za borbu protiv korupcije, koji će prikupljati podatke, već ranije je objavio registar o nosiocima javnih funkcija. Iako je baza zaživjela tek prošle godine, 10% izabranih dužnosnika nije dostavilo podatke. Protiv njih su podneseni prekršajni nalozi. U ovom momentu je izdato 30 prekršajnih naloga i jednostavno radi se svakodnevno na tom dijelu, odnosno svakodnevno se izdaju prekršajni nalozi. Ono što ću reći je da i samim već početkom izdavanja prekršajnih naloga percepcija se značajno promijenila, tako da i oni nosioci javnih funkcija koji kao takvi nisu dostavili podatke u imovini su u najvećoj mjeri već dostavili podatke uredu. 10.000 je kazna koja se izriče prekršajnim nalogom. U Tuzli su u posljednja dva dana zabilježene niske temperature, pa su se očekivali problemi u isporuci toplotne energije, na što su i upozorili iz centralnog grijanja. Na sreću nema kvarova i uredna isporuka za građane. U ovoj godini nastavlja se toplifikacija u dijelovima Tuzle. Više detalja u nastavku Dnevnika. U noćnim satima u Tuzli su u posljednja dva dana zabilježene temperature minus 10 stepeni Celzijusa. Iako su se u centralnom grijanju pribojavali da će to dovesti do kvarova na sistemu grijanja, na sreću nije bilo težih posljedica, pa građani imaju urednu isporuku toplotne energije. Evo, elektrana se pokazala kao veoma kooperativna i efikasna u ovom dijelu kad je najpotrebnije grijanje gradu i mi u potpunosti održavamo sistem u funkciji i pokušavamo da nešto unaprijedimo ako je to moguće kako bi izašli korisnicima u susret kako se niko ne bi smrzao. Kakva god vanjska temperatura bila, u ovom preduzeću spremni su kao distributeri, kažu, odgovoriti svim zahtjevima da bi korisnici daljinskog grijanja imali tople radijatore. Od početka grijne sezone 15. oktobra bilo je pojedinačnih problema na blokovima u termoelektrani, pa je i isporuka bila otežana.
Nijedan dan grijanja nije umanjen zbog nekih problema na mreži koji održava centralno grijanje Tuzla. Uglavnom su to trenutni problemi s elektranom koji se ponavljaju, ali evo koji smo uspjeli za ova 2-3 mjeseca novog rukovodstva elektrani poredati kako treba i sad u najhladnijim danima u sezoni nemamo nikakvih većih problema, znači uvijek postoji mogućnost da se neki problem pojavi, ali u hodu to rješavamo s našim dežurnim službama koji su u funkciji 24 sata. U Tuzli je trenutno više od 26.000 korisnika na sistemu daljinskog grijanja. U 2023. pet novih stambeno-poslovnih objekata priključeno je na sistem, a u okviru procesa toplifikacije koji provodi grad Tuzla spojeno je 100 novih korisnika. I u ovoj godini nastavlja se toplifikacija u dijelovima Tuzle kada budu povoljni vremenski uslovi. Građevinsko-geodetska škola Tuzla je uz podršku Pedagoškog zavoda Tuzlanskog kantona organizovala tradicionalni seminar nastavnika građevinsko-geodetske struke u srednjim školama sa područja našeg kantona. Tom prilikom održana su predavanja o temi alati u obrazovanju, generacijske razlike u odnosima učenika i nastavnika te regulacioni plan dijelova Tuzle. Današnji seminar posvećen je stručnom usavršavanju nastavnika građevinske, geodetske i likovne struke. Ovo je naše redovno stručno usavršavanje i evo svake godine, da kažem u ovom periodu kada su učenici na raspustu, mi obavljamo stručno usavršavanje. Mi pokušavamo da budemo sprega privrede iz tog razloga, znači koristimo i prostore privredne komore jer volimo da je privredna komora uključena. Pokušavamo napraviti neki link sa obrazovnim ustanovama i privrednom komorom kako bi u narednom nekom periodu napravili neku što bolju poveznicu i ostvarili kontakte koji u budućnosti mogu donijeti dobrobit u obrazovnom procesu. Majke Srebrenice okupile su se i danas na Trgu slobode u Tuzli. Došle su tražiti pravdu za sve koje su izgubile u proteklom ratu. A osvrnule su se i na posljednja dešavanja u našoj državi, kada je ponovo obilježen neustavni dan Republike Srpske. Više detalja u sljedećem prilogu. Ajka je u Srebrenici izgubila cijelu porodicu. Tješi je to što je svoje najmilije uspjela pronaći i ukopati, ali navodi da pravda nikada neće biti u potpunosti zadovoljena. Sa svojih 78 godina se i dalje bori za istinu, no iz dana u dan je sve teže, budući da ima sve više zdravstvenih problema. Sa pamćenjem, kaže, ima poteškoća, a samostalno više ne može funkcionisati. Izgubila sam, gotovo sam i zaboravila koliko sam izgubila bližne familije. Izgubila sam muža. Izgubila sam 3 sina, jel 3 vegajeta, jes, 3 sina, amđe, djevere, sve sam pogubila, nemam nigdje nikog. S druge strane, Đulsa nije uspjela ukopati one koje je izgubila. Brata i muža još uvijek traži. U Srebrenici je živjela sa roditeljima, mužem i 4 brata, a tada su preživjele samo ona i majka. Bila mi je mati sa mnom, ona je umrla, bila 11. godina kako je umrla. Ona je umrla od tuge. Umrla je od tuge, jer ovaj mi je brat 92. On je ufačen, nisu ga nikad našli u Bratuncu, on je ufačen, nikad ga nismo ništa čuli za njega. A ova trojica su ošli šumom i otac potočarima i eto, nikad ništa nema. Ono što je svakako prouzrokovalo još veću bol ovim ženama jeste obilježavanje 9. januara, neustavnog dana manjeg entiteta Bosne i Hercegovine. Žene Srebrenice poručuju da je krajnje vrijeme da visoki predstavnik Christian Schmidt reaguje i stane u kraj provokacijama koje se svakodnevno upućuju narodu nad kojim je počinjen genocid.
Mi ne priznajemo taj datum, to je datum, znači genocidni datum koji je stvoren na taj entitet na tom krvavom, što ono kaže, postavljen temelj i u ostalom, uopšte to ne želim i da gledam, ni to me to interesuje, a doživljam ono kako doživljam. Evo mi smo i 9. ja sam bila u memorialnom centru, žalosno, znate kako te to potresi, kad vidiš one... Kad su izveli djecu na ulicu, a šta mislite koliko majki nema ni unučadi zbog tog datuma? U Srebrenici je danas teško živjeti. Međutim, žene Srebrenice poručuju da neće odustati i da će se boriti da ovaj grad ponovo bude mjesto u kojem će ljudi moći imati svoj dom. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine donijelo je odluku o ulasku i boravku državljana Palestine u našoj zemlji koji su srodnici BH državljana. Na taj način omogućen je olakšan ulazak u Bosnu i Hercegovinu za 3 osobe koji su srodnici državljana naše zemlje, a evakuirani su iz pojasa Gaze i smješteni u Egiptu. Državno ministarstvo vanjskih poslova dostavit će graničnoj policiji popis osoba sa njihovim ličnim podacima o srodstvu sa BH državljanima. Ulazak je omogućen preko graničnog prijelaza Međunarodni aerodrom Sarajevo, rečeno je iz Vijeća ministara. A Vijeće ministara Bosne i Hercegovine privremeno je ukinulo vize za državljane Saudijske Arabije. Ova odluka bit će na snazi od 1. juna do 30. septembra ove godine. Razlozi za donošenje odluke o bezviznom režimu tokom turističke sezone u 2024. godini su ekonomske prirode, promocije turističkih, privrednih i razvojnih kapaciteta Bosne i Hercegovine, te daljnji razvoj bilateralnih odnosa sa Kraljevinom Saudijskom Arabijom. U nastavku dnevnika izdvajamo neke od najčitanijih vijesti sa web portala rtvslon.ba. Jedna od čitanijih je vijest o nestašici lijekova u Bosni i Hercegovini. Čitajte i o tome da li će u Federaciji Bosne i Hercegovine uskoro biti dozvoljen uzgoj industrijske konoplje. Izdvajamo i vijest o Mubarek noći koja je nastupila večeras sa akšam namazom. A na rtvslon.ba čitajte i detalje o tome kakva je bila prošla godina za turizam. Bosna i Hercegovina večeras u 20 sati i 30 minuta protiv Švedske otvara svoj nastup na Euro 2024. Naša reprezentacija smještana je u grupu E zajedno sa aktuelnim šampionom Evrope Švedskom, zatim sa Nizozemskom te debitantnom Gruzijom. Bosni i Hercegovini će ovo biti treći uzastopni nastup na Euro, dok će Švedska igrati 15. put na prvenstvu Evrope. U nastavku dnevnika informacija o planskim isključenjima električne energije na području Tuzlanskog kantona. Zbog planiranih radova na elektrodistributivnoj mreži doći će do prekida u snabdijevanju električnom energijom. Dana 12.1.2024. godine, petak, na području grada Tuzla, u ulici Fra Grge Martića u vremenu od 10 do 13 sati. I na kraju donosimo vam informaciju o vremenu. Danas je u Bosni i Hercegovini bilo umjereno do pretežno oblačno, a najviša dnevna temperatura u Tuzli bila je -4 stepena Celzijusa. Slično će biti i sutra, a temperatura neće biti u minusu. Ovo su temperature izmjerene u drugim gradovima Tuzlanskog kantona. Slično će biti i sutra. I u ostatku Bosne i Hercegovine bilo je oblačno. Isto vrijeme očekuje nas i sutra. Tokom vikenda bit će umjereno do pretežno oblačno uz sunčane intervale. Bio prognoza za sutra je nepovoljna. I bilo bi to sve u dnevniku. Ostanite i dalje uz naš program. Hvala vam za pažnju i doviđenje.